dobrodošli u Best Forever, ja sam Nadija, a danas ćemo igrati Redu toranj. I evo nas u redu, ovo je posljednji sprat. Ovo je taj posljednji sprat, ovo je moj sprat, ovo je moj krevet ovdje, onda dale je dnevna soba, ovdje je kauč, kuhinica i tako dalje i tako dalje. Onda ovdje imamo lift. Ovo je predzadnji sprat. Ovaj sprat služi, ovo je modna pista. Znači za modne revije je ovaj sprat. Potom imamo dole ovaj sprat. Ovaj ovdje sprat služi za snimanje filmova. Barem ja tako mislim. A vjerovatno jeste. Ili je to nekakav bolnički sprat za ljude u staklu. Onda imamo sprat mog brata Ahmeda. Vidite A slovo, njegovo ime. Onda dole imamo također modnu reviju. A ja mislim da je ovo ovdje za snimanje, sad ne znam ni tačno. Razni su ovi ovdje spratovi, ima i bolnica, vidjet ćete to. Ovaj ovdje sprat jeste sprat moje sestre Hadidže. Znači evo vidite, to je njen sprat. Onda dole imamo sprat mog brata Muhameda. Vidite, veoma je lijep ovaj sprat ovdje. Onda ovdje imamo sprat mog oca i moje mame. Veoma lijepa soba. Dole imamo sprat, vidi bre, moje nane i dede, vidite. Taj tu sprat. Tu ima televizor, kuhinja, veliki je sprat. Potom imamo restoran. Ovo je restoran ovdje. Pa imamo, nemam pojma šta je ovo. Nemam stvarno pojma šta je ovo. Ovo je kao nekakav restoran sa sobicama. Ne znam šta je htjelo autor ovoga kažete ovim. Potom ovdje imamo sprat za likovno. Vidite, ovdje se slika za slikare buduće. Potom toga imamo, još toga nam ima dole. Imamo pojma, ne znam šta je ovo. Ovo je laboratorija, bila sam ja